Astronomi su nedavno otkrili da ogromna kometa Pons-Brooks, čiji se prečnik procenjuje na čak 30 kilometara, usmerava svoj put ka Zemlji nakon eksplozije u svemiru. Stručnjaci navode da nema opasnosti od udara. Nebeski spektakl biće vidljiv golim okom kada kometa dođe do svoje najbliže tačke našoj planeti 21. aprila sledeće godine. Ova glomazna svemirska stena se zove 12P Pons-Brooks, a zapravo je krivo vulkanska kometa, odnosno hladni vulkan. Ima čvrsto jezgro i sastoji se od leda, prašine i oblaka gasova koji izlazi iz unutrašnjosti komete. Kada sunčevo zračenje zagreje unutrašnjost komete, pritisak u njoj se povećava i kometa snažno eksplodira, izbacujući svoju zamrznutu unutrašnjost u svemir kroz velike pukotine u omotaču jezgra. Iako će Pons-Brooks biti najbliži Zemlji u aprilu 2024. godine, stručnjaci predviđaju da bi mogao da se posmatra i tokom maja i juna. Vrhunac spektakla očekuje se 2. juna sledeće godine, kada će kometa najsjajnije bljesnuti na noćnom nebu. Trenutno se Pons-Brooks nalazi u sazvežđu Herkul, a kako se ubrzano približava našoj planeti, pretpostavlja se da će nastaviti da eruptira. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.